Jubilarni 10. zlatni opanak ove godine počet će 26. aprila i trajaće do 28. prvi deo manifestacije, a drugi deo počinje 10. i trajaće do 12. maja. Na oba događaja očekuje se preko 5.000 učesnika, a održava se pod pokroviteljstvom predsjednika Republike Srbije. Zašto u dva dela? Znači kategorisan je ovaj prvi koji je 26. do 28. aprila. To je za odrasle uzrasta preko 16-17 godina, a ovaj od 10. do 12. maja je za uzrast dece od 7 do 16 godina, koje su naravno podeljene isto tako u tri kategorije. Zlatni opanak je za ovih 10 godina izrastao u jedinu manifestaciju u kojoj se neguje tradicionalna igra i pevanje u Srbiji. Ove godine mi smo, kad smo osnovani da unapredimo koreografiju, odnosno dinamiku igranja i uopšte donošenje na pozornicu igre i muzike. I ove godine po prvi put nastupamo kao sabor igračkih ansambala, pevačkih grupa, pojedinaca i orkestara. I on će biti svečano otvaranje, znači u petak u 20 časova u Centru za kulturu, i tada će nastupiti svi ansambli valjevski sa regiona, od Ljiga, znači do Koceljeve, do Lajkovca, do tamo Pecke. Grupe koje će nastupiti dolazi iz svih krajeva bivše Jugoslavije, koje će predstaviti nove koreografije, a do sada je prijavljeno oko 150 grupa za mali i veliki zlatni opanak. Takmičenja počinju u subotu u 12 časova ovdje na Tadića mlinu, gdje montiramo letnju pozornicu, i tu traju ta pretakmičenja do 15 časova. Već od 17 časova, znači u Domu kulture, idu zvanična takmičenja do uveče, do kasno u noć. Proglašenje pobjednika je, ako sve bude u redu, nedelju 22 časa. Mi očekujemo da se sve završi, da dobijemo 10. jubilarnog pobjednika Zlatog opanka. Defile ove godine je promenjen. Modifikovan defile zbog troškova u saobraćaju, obezbeđenja saobraćajne policije, jer mi smo nažalost došli kao, nas tretiraju kao preduzeće, znači defile će biti od Tadića mlina do trga Živojina Mišića, tamo mali revijalni nastup, i onda posle toga se selimo u Centar za kulturu gdje počinju takmičenje. Revija nošnje će biti kroz Tešnjar, znači bit će ta revija ponovljena između igara, će ti naši modeli nositi kostime na samom događaju, odnosno na koncu. Tradicionalne instrumente gajdi i frulu Milan Vasilić će svim zainteresovanim predstaviti na kursu koji je besplatan. Recimo, mi u valjevskom kraju smo toliko siromašili u toj narodnoj tradiciji i kulturi da jednostavno nemamo, od 44 sela koliko živi u Valjevu danas, mi nemamo ni jednu pevačku grupu, niti muzičku grupu u tim selima. Toliko je to opustošeno. Nemamo ni jednog narodnog svirača, ni starijeg ni mlađeg. Imamo neke ljude to u gradu koji su ostali iz ovih starih kudova, Krušik i drugi, koji su sad ljudi 70. godina, i vrlo brzo ćemo ostati do uopšte. I tako da će svi zainteresovani, ja ih pozivam, moći ovdje u 12 časova da pristupuju kursu učenja, moći da probaju da sviraju sva tri dana sa ovim, i to je naravno sve besplatno, sa ovim čovjekom koji je stari gajdaš, a mlađi je čovjek. Eminentni stručnjaci koji čine žiri će i ove godine imati veoma težak zadatak da među najboljima pronalaze pobednike.